Poštovani gledalci, ovo je informativna emisija Danas. Ja sam Aleksandra Petrović. Ono što sledi su teme dana. Vučić se sastao sa Žiofreom. Godinama se radi na strateškom sporazumu sa SAD-om, poručila potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović. Zelenski potpisao ukaz o nemogućnosti pregovora s Putinom. Održana sednica Skupštine grada Kraljeva. Počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Održan sastanak povodom pripremne vežbe civilne zaštite u osnovnim školama. Otvorena dečja nedelja u Narodnoj biblioteci. Odbojkaški klub Ribnica produžila saradnju sa sponzorima. U Kraljevu sutra vreme slično današnjem. Prijatelju moj, nikad ne možeš da predvidiš sve okolnosti. Za čas se vreme promeni. Dođu neke struje iz stranih voda. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put. Kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. U Matijević diskontima nema da nema. Široka ponuda i akcijska cena. Dimljena pečenica 799. Budimska kobasica 600 grama. Flopek 599. Hot dog hrenovka 265. Industrija mesa Matijević. Svi kroz život ostavljamo tragove. Dok volimo. I podržavamo. Dok radimo. I stvaramo. Istražujemo, dok učimo i rastemo. Ostavljamo tragove kroz koje trajemo. Zato učestvuj u popisu. Ostavi trag. Pratite informativnu emisiju Danas. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom. Kao i uvek, sa zadovoljstvom sam razgovarao sa ambasadorom Emanuelom Žiofreom. Razmenili smo mišljenje o aktualnoj saradnji, predstojećem samitu u Pragu, ali i o zajedničkim energetskim i infrastrukturnim projektima u kojima je Srbija uvek pouzdan partner, napisuje Vučić na Instagramu. Predsednik Srbije se juče sastao sa predsednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom i saveznim kancelarom Republike Austrije Karlom Nehemerom, razgovarajući o migratskoj krizi koja pogađa sve tri zemlje. Godinama se radi na strateškom partnerstvu sa Sjedinjenim američkim državama, poručila je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović nakon sastanka sa američkim ambasadorom u Srbiji Kristoferom Hillom. Srbija sa nekim državama zaista ima svoje strateške sporazume i nije postojao ni jedan jedini razlog da Srbija zaista polako ne priprema i svoj strateški sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama. Godinama se radilo na to, od kad je došao ambasador, nekako je to sve ubrzano, a on nam upravo daje mogućnost da stvorimo uslove da efikasnije i brže ulažemo u pre svega u kapacitete u energetici. Nije tajna da postoje odlične američke kompanije koje su zainteresovane da rade ovde. Nije tajna da je naša, da je jedan od najvažnijih elektroenergetskih kapaciteta koje mi moramo da počnemo da gradimo u narednom periodu i Đerdap 3, reverzibilna hidroelektrana Đerdap 3. U ovom vremenu, sada krize i svega što se dešava, dakle, još više nam samo se pokazuje praktično koliko je šteta što nismo prethodnih decenija to radili. 223. dan je rata u Ukrajini. Ruski savet federacije ratifikovao je sporazum o pripajanju četiri ukrajinske oblasti Rusiji. Predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski potpisuje ukaz o nemogućnosti pregovora sa ruskim predsednikom
Vladimirom Putinom. SAD Kijevu šalje još 4 sistema HIMARS, oslobođen je direktor nuklearke Zaporožje, saopštava Međunarodna agencija za atomsku energiju. Još 7 brodova sa žitaricama isplovilo iz ukrajinske luke. Nakon više od 9 sati trajanja, juče je završena sednica Skupštine grada Kraljeva. Na dnevnom redu bilo je 24 tačaka u 7 dopunskih. Iako je sednica protekla u vreloj atmosferi i sukobljavanju mišljenja između pozicije i opozicije, odlukom većine odbornika, osim jedne, sve ostale tačke su usvojene. Svakako najznačajnija tačka skupštinskog zasedanja bila je odluka o realizaciji budžeta grada Kraljeva za prvih 6 meseci ove godine. Izvršen je takođe i rebalans budžeta, koji je sa planiranim deficitom izašao na 5 milijardi i 700 miliona dinara. Pre svega će se u programu realizacije Direkcije za građevinsko zemljište, odnosno javnog preduzeća za uređivanje zemljišta Kraljevo, će se uložiti sredstva, zatim će se sredstva uložiti za povećanje određenih programa u smislu programa za stanovanje, zatim pomoći nevladinim organizacijama koje uključuju razvoj sporta pre svega i ono što je takođe, to je razvoj poljoprivrede i drugih programa koji su u okviru budžeta grada Kraljeva. U odnosu na prethodnu godinu, budžet Kraljeva uvećan je za 10%. Zamenik predsednika Skupštine je istakao i da je punjenje budžeta izuzetno dobro, da je realizacija također na zadovoljavajućem nivou. S obzirom na da je porez na dodatnu vrednost kao glavni, da kažem, faktor, odnosno najveća stavka u punjenju budžeta, da je on porastao s obzirom na inflaciju cijena koja je bila, naravno, to dovodi do jedne sumnje u kvalitativno povećanje, ali mislim da je u suštini gledano punjenje budžeta bilo veoma dobro i realizacija veoma dobra za prvi period, za prvu polovinu ove godine. Velika diskusija je bila i oko slučaja apotekarske ustanove i gubitka jednog od najznačajnijih poslovnih prostora, tačnije apoteke koja se nalazi na ulazu u zdravstveni centar Studenica. Mislim da je tu napravljen propust i o tome će u svakom slučaju meritorni organi će oko toga raspravljati, a mi ćemo se boriti da se sačuva na jednom zavidnom nivou zdravlje građana. I mislim da tu treba uložiti napor, kao i uložen napor svih ovih godina, odnosno u proteklom vremenu. Na sednici Skupštine grada usvojeno je i povećanje cene grejanja, cene stambenog prostora na 108 dinara za 12 meseci, a poslovnog 275 dinara za 6 meseci, s obzirom da se bliži dan grada Kraljeva, usvojeni predlog o dodeli nagrada zasluženim građanima i organizacijama. Zvanja počasnog građanina do 6 zaslužnih građanina, zatim zaslužnu ustanovu, zaslužnu sportsku ustanovu i normalno tu su i dve nagrade, jedna je oktobarska nagrada kao najznačajnija koju je predloženo i usvojila je Skupština da se dodeli našem poznatom neurohirurgu Vladu Jovanoviću i tu je tradicionalna nagrada Milomira Glavčića, koja se dodeljuje Mariji Mitrović ove godine. Predlog koji je došao do odborničke grupe Zdrava Srbija odnosio se na povećanje nadoknada odbornicima i članovima odborničkih grupa nije usvojen, a razlog za neusvajanje ovog predloga bio je to što u budžetu za ovu godinu nisu opredeljena sredstva za te namene. Danas je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. U Kraljevački dom zdravlja stiglo je 6.000 doza Vaksigrip četvorovalentne vakcine, koju mogu da prime besplatno svi zainteresovani građani u svojim matičnim ambulantama, a od dokumenata je potrebna zdravstvena knjižica. U okviru 28 ambulanti Doma zdravlja Kraljevo počela je redovna vakcinacija protiv sezonskog gripa. Vakcine se preporučuje građanima starijim od 65 godina, ali, naglašavaju, pravo na vakcinaciju imaju i mlađi sugrađani koji imaju rizična hronična oboljenja.
Dom zdravlja je dobio 6.000 četvorovalentnih vakcina, čiji je proizvođač Sanofi Pasteur. Znači, nemamo više onih trovalentnih koje su bile za mlađu kategoriju pacijenata. Ovo je jedna izuzetno kvalitetna vakcina, a interesovanje, to jest vakcinaciju, mogu obaviti svi naši građani stari od 65 godina, naročito sa akcentom na hronične nezarazne bolesti, ukoliko boluju od dijabetesa, hronične opstruktivne bolesti pluća, bubrežnih bolesti, kardiovaskularnih oboljenja. Naravno, pravo na vakcinaciju imaju sa ovim dijagnozama i svi mlađi sugrađani, ali ono što je karakteristično jeste da se ona preporučuje svim osobama, svim licima starijim od 6 meseci uzrasnog doba. Takođe je preporuka da vakcinu protiv sezonskog gripa mogu primiti kako trudnice, tako i dojilje. Kao i svake godine, interesovanje za ovu vrstu vakcine je veliko. Prošle kalendarske godine potrošeno je 4500 od 5500 doza koliko je stiglo u Dom zdravlja. Vaksigrip, četvorovalentnu vakcinu, mogu da prime besplatno svi zainteresovani građani u svojim matičnim ambulantama, a od dokumenata je potrebna zdravstvena knjižica. Dovoljno je da dođete kod vašeg izabranog lekara, jedan kratak pregled da obavite i da se nakon toga javite u odeljenje za intervencije kako biste primili tu vakcinu. Jedina kontraindikacija jeste akutna respiratorna ili bilo koja druga infekcija, to jest febrilno stanje, znači lica koja imaju neku infekciju ili povećanu temperaturu, ne treba u tom momentu da se vakcinišu, a takođe anamnestički podatak da je neko alergičan na jaja jeste takođe kontraindikacija zbog baza na kojima se ove vakcine prave. Najčešće pitanje koje građani upućuju lekarima je da li se u isto vreme sme primiti vakcina protiv gripa i vakcina protiv COVID-a. Nema nikakvih kontraindikacija. Prosto možete u istom danu primiti i vakcinu protiv COVID-a i vakcinu protiv gripa, a ukoliko ste bolesni od bilo kakve akutne respiratorne infekcije nakon ozdravljenja, u onom momentu kad se dobro osjećate, možete doći kod vašeg lekara i primiti vakcinu protiv gripa. Takođe, ukoliko ste odboleli od korone, to jest COVID-a, nakon ozdravljenja od jedno 7 dana, kada se osjećate sasvim dobro, možete doći i primiti vakcinu protiv gripa. Vakcinu protiv sezonskog gripa mogu primiti sva lica starija od 6 meseci, trudnice i dojilje. Deca do 9 godina koja nisu redovno vakcinisane preostalim vakcinama koje su u kalendaru redovne vakcinacije, vakcinu protiv gripa primaju u 2 doze, o čemu dalje obaveštenja dobijaju od izabranog pedijatra. U gradskoj kući danas je održan sastanak povodom priprema za izvođenje vežbe civilne zaštite u osnovnim školama. Radi se o vežbi evakuacije u slučaju zemljotresa, a planirano je da sve škole istovremeno izvedu ovu vežbu i to 13. oktobra, kada je Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa. U našem gradu danas je održan sastanak povodom pripremne vežbe civilne zaštite u osnovnim školama. Prisutni su bili predstavnici Odeljenja za poslove civilne zaštite Gradske uprave grada Kraljeva, rukovodilac školske uprave, direktori svih osnovnih škola, kao i predstavnici Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije. Vežba nazvana evakuacija u slučaju zemljotresa biće održana u svim osnovnim školama u Kraljevu 13. oktobra, kada je Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa. A ove godine želimo da istaknemo 2 momenta, odnosno 2 bitne stvari kada je u pitanju i Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa, ali i akcija vežbe civilne zaštite, a to je pod broj 1 da deca budu upoznata sa procedurama. Znači, mi želimo da nakon ove vežbe sva deca u gradu Kraljevu od 1. do 8. razreda znaju 4 ne koja ne treba da rade tokom evakuacije. I drugu stvar želimo da istaknemo, a to jeste da u objektima osnovnog obrazovanja
Postoje i deca koja imaju neke posebne potrebe, poput deca sa invaliditetom, sa oboljenjima, gde želimo da skrenemo pažnju i javnosti, ali i nastavnika i direktora na planiranje potreba za reagovanjem kako u vanrednim situacijama, odnosno u katastrofama, kad katastrofe nastupe, ali čini mi se i svakodnevno kada su u pitanju neke njihove potrebe. Tako da želimo javnost jednostavno negde da usmerimo na planiranje i na tu svest o tome da oko nas postoje neki koji ne mogu da urade ono što smo nekim planovima predvidjeli. Predstavnici Kancelarije za javne ulaganja Vlade Republike Srbije imali su zadatak da predstave rezultate projekta koji su sproveli na teritoriji našeg grada, a koji se odnosi na seizmičnost objekata osnovnog obrazovanja. U pitanju je otpornost školskih objekata na osmu seizmičku zonu i naši inženjeri iz Kancelarije su na terenu, kako je grad Kraljevo u toj zoni i ostalih 30 jedinica lokalne samouprave u Srbiji, na terenu obišli svaki školski objekat i dali preporuke koje mere strukturne i nestrukturne treba da se urade kako bi ti školski objekti bili otporni na buduće zemljotrese. Postoji dosta mera koje ćemo mi kroz rekonstrukciju objekata javne namene uvrstiti i to je jako važno da znamo i gradonačelnik i direktori škola da pri rekonstrukciji objekta moramo uvažiti ove mere i preporuke, a postoji dosta mera koje su nestrukturne koje direktori škola zajedno sa svojim timom, zajedno sa svojim tehničkom službom mogu da sprovedu kako bi obezbedili bezbednost dece i celog kolektiva u tom objektu usled neželjenog dejstva zemljotresa. Akcijom evakuacije u slučaju zemljotresa, koja se drugi put organizuje kod nas, obuhvaćene su sve osnovne škole sa teritorije našeg grada. Podršku ponovo daje Fondacija Srpske pravoslavne crkve Čovekoljublje, kao i svi već pomenuti akteri. Važno je da se ovakve vežbe održavaju kako bi sva deca, ali i svi ostali, znali kako da se ponašaju u kritičnim situacijama, a posebno kada se govori o mogućim rizicima od katastrofa. Ovogodišnju Dečiju nedelju u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani otvorila je Jasminka Petrović, dobro poznati dečiji pisac, družila se sa mališanima iz više osnovnih škola i vrtića i čitala im stranice svojih knjiga. Prva nedelja oktobra je Dečija nedelja. Ovogodišnji slogan glasi šta detetu treba da raste do neba. Do kraja sedmice održat će se brojni programi i aktivnosti za najmlađe u čitavoj zemlji, a u Kraljevu Dečiju nedelju u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani otvorila Jasminka Petrović, književnica za decu i mlade. Pre nekoliko godina snimljena su i dva filma zasnovana na njenim knjigama, i to O dugmetu i sreći i Leto kada sam naučila da letim. Knjige Jasminke Petrović prevedene su na više od 30 jezika, a neke od njih su dramatizovane u pozorištima za decu u zemlji i inostranstvu. Upravo Jasminka bila gost Kraljevačke biblioteke, gde se družila sa mališanima koji su je veoma pažljivo i oduševljeno slušali. Ja sam česti gost na dečjem odeljenju u Kraljevu i ovde imam mnogo prijatelji među piscima i nastavnicima i bibliotekarima i ovde evo, među decom. Ideja je da krenemo od knjige, od čitanja se raste, a kako je ova nedelja posvećena deci i da se leti sve do neba, tako da ja mislim da će nas knjige vinuti da budemo ispunjeni srećom, zadovoljstvom, ljubavlju, jer negde je to misija i nas dečjih pisaca i biblioteka. Često ume da se kaže da su deca najteža publika i da je jako teško zadržati im pažnju. Čini se da je Jasminka u tome i tekako uspela. Jesu najteža, ali meni lično najmilija i ja sam se zato i opredelila da pišem za decu, jer su njihove reakcije spontane i iskrene. Ako sam odužila, ako govorim nešto što je dosadno, oni kreću da se muvaju, da pričaju, da ustaju, da se okreću i znam da nešto treba da promenim kod sebe. Njihovi komentari mi mnogo znači i neko moje pravilo da pre nego što pošaljem knjigu u izdavačku kuću je najpre rukopis dam na čitanje deci. I kad oni prođu tekst, tek onda šaljem, jer zaista verujem u njihov vrlo kritički stav i iskren.
Dosta mališana pročitalo je prvu knjigu Jasminke Petrović Od čitanja se raste, a kako kažu sami, vole da dolaze u biblioteku i da se druže sa piscima. Pa najviše mi se sviđa kad nam čitaju. Pročitala ti neku od zanimljivih knjiga u poslednje vreme tu? Od čitanja se raste. Kako ti se dopala ta knjiga? Lepo, mnogo super. Ja pomalo znam da čitam, ali i bila sam ovde. Kako ti se sviđa što se družite ovde sa drugarima i kad dođu pisci pa će ona da vam čita danas, kako ti se to sviđa, čućeš nešto novo? Odlično. Prija mi ova zadužna i ja sam čitao knjigu Od čitanja se raste od Jasminke Petrović i volim da čitam. Ti se sviđa ta njena knjiga? Sviđa mi se. Šta ti se najviše dopalo? Pa kako devojčica priča, kao sve sam razumeo. Sve mi se sviđa, što je u vezi čitanja. Voliš da čitaš, ali već čitaš neke knjige? Da, čitam jednu knjigu. Tokom cele dečje nedelje biće organizovano dosta programa, naravno posvećenih deci. Biće književnih radionica, javnih časova sa preškolcima, predstavljanja romana, ali i edukativnih radionica. Ono što će možda posebno biti interesantno školarcima jeste već tradicionalni kviz znanja i takmičenje Kraljevo bira znanje povodom Kraljevačkog oktobra. Narodni muzej Kraljevo poziva sve zainteresovane građane da prisustvuju programu Put ka znanju. Gost je Ljiljana Dugalić, a program se održava u sredu, 5. oktobra u 17 sati. Predstava Crna ovca koju je po tekstu Vida Davidović na scenu postavila Snežana Trišić izazvala je ogromno interesovanje u pozorištom životu Srbije. Stručni žiri festivala Joakim Vujić proglasio je predstavu Crna ovca za najbolju u ovogodišnjoj produkciji, a ansamblu je za glumačka ostvarenja pripalo još 4 nagrade Joakim. Predstava je na repertoaru Kraljevačkog pozorišta u sredu, 5. oktobra u 20 časova, a ulaznica za predstavu košta 400 dinara. Javno komunalno preduzeće Vodovod Kraljevo obaveštava građane da će na osnovu rešenja o odobrenju izvođenja radova na izgradnju ulične fekalne kanalizacione mreže u ulici Dragana Marinkovića u Adranima izvoditi radove na izgradnji dela ulične fekalne kanalizacione mreže do 10.10. U tom periodu moguće je privremena obustava saobraćaja na predmetnoj lokaciji u periodu od 7 do 15 časova. Od 3. do 28. oktobra ove godine trajeće akcija prikupljanja vrtnog i kabastog otpada javno-komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo. Sreda, 5. oktobar. U ulici Jovana Deroka, naselju Braće Jovanović i naselju Braće Jevremović. Četvrtak, 6. oktobar. Na Higijenskom zavodu, u ulicama Grdičkoj, Milomira Brkušanca i Vojvode Stepe. Petak, 7. oktobar. U naselju Može Pijade i Staroj koloniji. U delovima grada gde se usluga iznošenja smeća obavlja putem kontejnera, ovu vrstu otpada potrebno je deponovati pored istih. U slučaju da se usluga obavlja putem kanti od 120 litera i drugih kanti, ovu vrstu otpada deponovati na glavne ulice u naselju koje su navedene u dinamici. Zeleni otpad, odnosno travu, upakovati u džakove, a kabasti zeleni otpad, odnosno granje i slično, uvezati u snopove radi lakšeg utovara i transporta. Građevinski otpad, cigla, šut, zemlja, kamen i sl. Ne spada u gore navedeni otpad i neće se uzimati. Ovu vrstu otpada građani mogu u sopstvenoj režiji deponovati na gradsku deponiju bez naknade. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo mole građane da navedeni otpad deponuju po podnevnim časovima, prethodnog dana u odnosu na dan predviđen dinamikom. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Kraljevo organizuje sajem zapošljavanja u Raški u petak 14. oktobra u periodu od 11 do 14 časova u okviru Vašara u Domaćinskoj ulici. Očekuje se učešće preko 10 poslodavaca koji će ponuditi oko 100 radnih mesta svih profila, a najviše za radnike turističko-ugostiteljske struke za radno Kopaoniku. Na sajmu će se svečano uručiti odluke za samozapošljavanje finansirane od strane lokalne samouprave uz sufinansiranje Nacionalne službe za zapošljavanje.
Pozivamo sve nezaposlene koji žele da učestvuju na sajmu da se jave svojim savjetnicima za zapošljavanje od kojih će dobiti upute za sajam i sve neophodne informacije o tome kako da se najbolje predstave budućim poslodavcima. Prelazimo na vesti sporta. Sponzori koji podržavaju odbojkaški klub Ribnica produžili su ugovore sa kraljevačkim superligašem, a stigli su i novi sponzori. Po rečima vodećih ljudi kluba, Ribnica će biti spremna za borbu za najviši plasman i osvajanje novih trofeja. Kraljevačka elektromontaža, Beogradski VS Energy, Hotel Fontana iz Vrnjačke banje ostali su članovi sponzorskog pula kraljevačkog superligaša i produžili ugovore na još godinu dana. Odbojkaški klub Ribnica može da raduje i činjenica da se pul sponzora širi, pa su od danas članovi i kompanija Eivat, kraljevačke firme Amiga i Đuđa. Podsećamo da je Ribnica upravo na krilima dosadašnjih sponzora stigla do drugog trofeja u istoriji Kupa Srbije. Sluti da bi i ova sezona mogla biti uspešna. Pored firmi koje su od samog početka ovde sa nama, VS Energy, elektromontaže i hotela Fontana, naš pul sponzora se proširio i za veliku kompaniju Eivat, za veliku kompaniju našu kraljevačku Amigu i za Đuđa Stolariju. Jako mi je drago da su te firme prepoznale nešto dobro u ovome što mi radimo i sigurno je da ćemo mi svim našim mogućim snagama pokušati da im se odužimo dobrim rezultatima na terenu. Ono što je jako važno je da pored ovih finansijskih sredstava od svih ovih firmi imamo jako veliku logističku podršku koja je u istom rangu sa tim finansijama koje oni imaju prema nama. Želim ovim putem da se zahvalim svim firmama koje učestvuju u našem radu, ne samo kao sponzori i kao ta neka finansijska strana, već kao i podrška u samoj organizaciji kluba, jer svi ovi ovde prisutni ljudi pomažu da Ribnica bude to što jeste danas, a naš je cilj da već sutra budemo bolji nego što smo danas. Sponzori popularnih musketara su društveno odgovorne firme koje su prepoznale u odbojkaškom klubu pravog partnera sa jasnim ciljem i ambicijama. Velika nam je čast i zadovoljstvo što nastavljamo partnerski odnos sa odbojkaškim klubom Ribnica i u novoj sezoni. Elektromontaža je društveno odgovorna kompanija koja nastoji da podržava lokalni sport, jer jedino na taj način, ukoliko delujemo zajedno, možemo doprineti razvoju naše zajednice. Istorija Ribnice je najbolji pokazatelj vrednosti ovog kluba. Radi se o klubu, jednom od najpoznatijih klubova bivše Jugoslavije sa tradicijom dugom skoro 7 decenija. Pokazali su da imaju ozbiljne temelje i zaslužili su podršku lokalne privrede. Radujemo se novim pobedama, zajedničkim pobedama i želimo puno sreće u predstojećoj sezoni. Ulaganje lokalne samouprave u sport iz godine u godinu je sve veće i to daje rezultate. Prvi čovek grada podseća da ostaje težnja da u dogledno vreme stigne i titula prvaka države u jednom loptaškom sportu. Grad je svake godine uvećavao iznos sredstava za sport i jedan od rezultata tog ulaganja su i uspesi kraljevačkih sportista. Pored toga, rezultata ne bi bilo da nije bilo podrške društveno odgovornih firmi i iz Kraljeva, ali i iz drugih mesta u Srbiji. Danas smo potpisali ugovore sa sponzorima odbojkaškog kluba Ribnica, sa elektromontažom, VS Energyjem, Fontanom iz Vrnjačke banje, Eivatom, a kraljevačke odbojkaše podržale su i druge kraljevačke firme, Amiga, Đuđa i čitav niz manjih sponzora. Mnogi kraljevački klubovi imaju sponzore. Od fudbalskih klubova na seoskom području, preko rukometaša, koje pomaže Royal Wood Team, Kafe Kutak i čitav niz manjih sponzora. Ali treba reći da nije dovoljno obezbediti samo novac iz budžeta, nije dovoljno ni ovo sredstava što obezbeđuju sponzori, već moramo imati još ljudi koji će pomoći razvoj kraljevačkog sporta. Pored odličnih igrača, trenera, neophodan je i novac da bismo ostvarivali vrhunske rezultate. Zato očekujem da će i druge, kako kraljevačke, tako i firme iz drugih mjesta u Srbiji, podržati razvoj kraljevačkog sporta, a sve u cilju da do kraja ovog mandata u Kraljevo donesemo
prvenstvo Srbije u kolektivnom sportu. Mislim da ćemo u tome svi zajedno uspeti. Kako su istakli u Ribnici, novi ugovori sa sponzorima samo su potvrda da je to više od poslovnog odnosa, da vlada porodična atmosfera. U tom i takvom ambijentu Ribnica će pokušati da dosanja san i osvoji titulu prvaka Srbije. Košarkaši Sloge su sezonu počeli pobedom protiv Čačka 94 posle produžetka, dok su sportski vikend obeležile kraljevačke rukometne ekipe koje su ostvarile pobede. Na otvaranju nove sezone u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije Sloga je u Kraljevu gostila Novajliju Eliti Čačak 94. Pred oko 1500 gledalaca Beli su slavili pobedu rezultatom 104-97 posle produžetka. U regularnom toku bilo je 87-87. Kraljevčani su teškom mukom stigli do trijumfa na premijeri, a najzaslužniji za pobedu bili su Nemanja Nikolić sa 26, Jovan Stamenić sa 17 i Bogdan Stavić sa 15 poena. Kod Čačana bolji od ostalih bio iskusni Đorđe Tresač sa 27 poena. Sloga u narednom kolu gostuje Lazarevačkoj Kolubari, koja je na startu sezone poražena u Novom Pazaru. Utakmicama treće kola nastavljeno je prvenstvo Super B lige za rukometaše. Kraljevački Metalac je na prvom ovosezonskom gostovanju pobedio u Loznici istoimeni domaći tim rezultatom 33-22, poluvreme 19-11. U odličnom nastupu Metalca posebno su se istakli Andrej Biševac sa 13 i Đorđe Gamber sa 6 golova. Kod domaćina Bojan Cvić i Aleksandar Mitrović postigli su po 4 gola. Metalac posle 3 kola ima maksimalan učinak od 6 bodova, a u narednom kolu kraj Ibra gostuje Niški Železničar. Na terenima prve lige grupa Zapad za rukometaše odigrane su utakmice drugog kola. Sloga je u Kraljevu pobedila Mladost iz Čačka rezultatom 31-29, poluvreme 17-19 i tako stigla do prvog trijumfa u sezoni. U narednom kolu Sloga gostuje ekipi Zlatara iz Nove Varoši. Rukometašice Metalca pobedile su imenjaka iz Valjeva rezultatom 30-26, poluvreme 16-10 u meču drugog kola prve lige grupa Zapad. Najefikasnije u domaćem timu bile su Jovana Pantović sa 7 i Milica Stanković sa 6 golova, dok je u redovima Valjevskog Metalca 2015 odskočila Mirjana Obrenović sa 8 golova. Ženski rukometni klub Metalac iz Kraljeva ima pobedu i remi posle dva kola prvenstva, a narednog vikenda Lavice gostuju drugoj ekipi Jagodine. Poraz Sloge u Valjevu, polovičan učinak kadetskih ekipa u Ligi Srbije i novo uzbuđenje na niže razrednim terenima obeležili su protekli fudbalski vikend u gradu na Ibru. Na terenima Srpske fudbalske lige grupa Zapad proteklog vikenda odigrane su utakmice 8. kola. Kraljevačka Sloga je u Valjevu poražena od domaće Budućnosti Krušika rezultatom 1-0. Jedini gol postigao je Ilija Milanović u 87. minutu utakmice. Sloga je sa 3 boda na predposlednjem 15. mestu na tabeli. U narednom kolu u Kraljevu gostuje Novajlija u ligi Polet iz Ljubića. Utakmicama 8. kola proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo kadetske fudbalske lige Srbije. Sloga je u Kraljevu pobedila Kruševački Napredak golom Jovana Kaličanina i tako stigla do druge prvenstvene pobede. Kadeti Kikera su izgubili od Rada u Beogradu rezultatom 1-0, što je peti poraz Kikersa u sezoni. Kiker je sa 9 bodova na 11. a Sloga sa 8 bodova na 12. mestu na tabeli. U narednom kolu kadeti Kraljevačke Sloge gostuju u subotičkom Spartaku, dok Kiker u Kraljevu dočekuje Beogradski Grafičar. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 7. kola Šumadijsko-Raške fudbalske zone. Rezultati: Napredak Jošanica 0-4, Šumadija 1903, Bane 1931 0-1, Goč Trepča 1-0, Korićani Gruža 2-1, Budućnost Mokra Gora 1-1, Srbija Polet 3-1, OFK Ras Karađorđe 1-1. Na tabeli vodi Bane 1931 iz Raške sa 17 bodova, ispred Jošanice iz Novog Pazara sa bodom manje. Utakmicama 6. kola proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo okružne fudbalske lige. Rezultati: Miločajac Mladost Tvrdila 1-1, Proletar Omladinac 2-0, Budućnost Koštan Polje 5-1, Ribnica Jedinstvo 2017 0-1, Radnik Borac Vraneši 1-3, Tavnik Rudar 2-0, OFK Progorelice Ibar 1-1. Ibar iz Mataruške Banje vodi na tabeli sa 16 bodova ispred borca iz Vraneša i Proletera iz Pečenoga sa 3 boda manje. Na terenima Međuopštinske fudbalske lige Kraljevo proteklog vikenda odigrane su utakmice 8. kola. Rezultati: Bogutovačka Banja Mataruge 2-0, Morava Mrsać Popović i Vrnci 1-1, Mlada Krila Mineral 2015 1-2, Omladinac Apolon 2018 2-1, Jedinstvo Dragosinci Jovo Kursula 2-3, Magnohrom Jedinstvo Godačica 1-1, Lazac Kraljevo Hajduk 1-1, Gruža Zvezda 0-1. Na tabeli u vojstvu Zvezda iz Čukovica sa 17 bodova ispred Jedinstva iz Godačice sa bodom manje. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 5. kola Gradske fudbalske lige Kraljevo. U grupi Ibar postignuti su sljedeći rezultati: Studen Vitez Biljanovac 0-2, Granit Stara Čaršija 0-0, Partizan Budućnost Samajla 2-0. U ovom kolu Slobodan je bio Mladi Radnik 1925 iz Grdice. Na tabeli vodi Biljanovac sa 12 bodova.
U grupi Morava u petom kolu postignuti su sledeći rezultati. Mladost 1981, Milakovac 2018, 1-1, Šumadija Sloga Obrva 3-2, Zgodačica Vrnjačka Banja 1-2, Mladost 1925, Stubal 2-2. U ovom kolu slobodna je bila Morava i Sirče. Na tabeli vodi Stubal sa 13 bodova. U Srbiji sutra pretežno sunčano i malo toplije vreme. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura kreteće se od 6 do 10, a najviša dnevna sutra u zemlji biće od 18 do 21 stepen. U našem gradu sutra mestimično sunčano i toplije. Minimalna temperatura 6, a maksimalna dnevna biće 20 celzijusovih stepeni. Podsjetimo se još jednom najvažnijih tema. Vučić se sastao sa Žiofreom. Godinama se radi na strateškom sporazumu sa SAD-om, poručila potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović. Zelenski potpisao ukaz o nemogućnosti pregovora s Putinom. Održana sednica Skupštine grada Kraljeva. Počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Održan sastanak povodom pripremne vežbe civilne zaštite u osnovnim školama. Otvorena dečja nedelja u Narodnoj biblioteci. Odbojkaški klub Ribnica produžila saradnju sa sponzorima. U Kraljevu sutra vreme slično današnje. Bila ovo informativna emisija danas. Hvala vam na pažnji.